Akcija je, prema riječima predsjednice Kluba dobrovoljnih davalaca krvi Dušan Abramović, fokusirana na javne ustanove i preduzeća čiji je osnivač opština. Akcija podrazumijeva, usklađena je sa dinamikom rada transfuziološke službe, znači svi zainteresovani imaju, ukoliko žele, mogu da se jave ovdje u 8, 10 i 12 časova, počev od danas, tokom naredne sedmice. Također ovom prilikom, sem naravno zaposlenih u javnim ustanovama, pozivam i sve zainteresovane građane, jer mislim da je to jedan izuzetno human gest. Sem ustanova i preduzeća, također akcije će da se pridruži Centar za socijalni rad. Među prvima koji su se odazvali akciji je direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Cetinje, Miloš Ražnatović. Pa odazvali smo se pozivu Crvenog krsta i naših kolega i ispred svih javnih ustanova Prijestolnice, Cetinje Prijestolnice odlučili smo da iskažemo kao znak solidarnosti i davanje krvi, tako da bih i ovom prilikom pozvao sve ljude da se odazovu na ovaj poziv, pošto ovo, što kažu, uzme 5 minuta vremena, a nekome znači život. Akciji su se odazvali i rukovodioci iz Prijestolnice Cetinje. Jedan od njih je direktor službe za zajedničke poslove Aleksandar Zuber. Podržavam maksimalnu akciju koja je veoma humana i uvijek je ta akcija da se podrži. Ovo je na prvi poziv Ane Kave, ja sam došao i bilo je zadovoljstvo da mogu da učestvujem u akciji. Ona je stvarno nešto što treba da se i prezentuje dalje, da više ljudi se dozove tome. Mala jedinica krvi koju da čovjek je možda u jednom trenutku da spasi nečiji život. Akcija koja se sprovodi u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi trajaće tokom ove i naredne nedjelje.